Svečanom sednicom Skupštine opštine Varvarin, na kojoj su dodeljene plakete, pohvale i zahvalnice najzaslužnim pojedincima i građanima, obeležen je 23. septembar, dan opštine Varvarin i 210. godišnjica Varvarinske bitke. Ovo je ujedno bila i prilika za sumiranje rezultata u prethodnoj godini. Marta meseca, kada je proglašena vanredna situacija, dosta toga je od planiranog zastalo. Mi smo negde zastali kod realizacije velikih projekata sa proglašenjem vanrednog stanja. Počeli smo izgradnju i rekonstrukciju deonice, asfaltiranje puta u dužini od 8,6 km. To je državni put drugog A reda od Varvarina kroz Gornji Katun i Obrež. Mi smo uspeli do proglašenja vanrednog stanja da asfaltiramo 1,4 km dužinu puta. I projekte smo predali prošle nedelje na sastanku sa gospodinom Stojisavljevićem i upoznali smo se i sa planovima daljim za iduću godinu. I opet kažem, tu gde smo stali ne zavisi toliko od nas, niti od države, niti od izvođača radova, u ovom slučaju su to javno preduzeće Putevi Srbije. Zastali smo i kod kancelarija za javno ulaganja, projekti su spremni za rekonstrukciju, adaptaciju i dogradnju fiskulturne sale u osnovnoj školi Mirko Tomić u Obržu. To je izuzetno velika investicija za našu zemlju. 200 miliona je realizacija tog projekta, vrednost tog projekta. Kod Kancelarije za javna ulaganja smo dobili informaciju takođe da čekaju kakva će situacija biti, ali da se nadaju da ćemo iduće godine moći da nastavimo sa realizacijom tog projekta, što je za našu opštinu od velike važnosti. Plakete su dobili Dom zdravlja dr. Vlastimir Godić iz Varvarina za izuzetno dostignuće i rezultate u radu ostvaren u oblasti zdravstva i poljoprivredno gazdinstvo Arsić iz Bačine za izuzetne rezultate ostvarene u oblasti poljoprivrede i stočarstva. Zahvalnice su dobili Adam Dinić iz Toljevca za dobrovoljno davanje krvi 76 puta, Ljiljana Arsić iz Orašja, radnik Crvenog krsta, za poseban doprinos i pomoć pruženu građanima opštine Varvarin tokom vanrednog stanja, Milan Pavlović iz Gornjeg Katuna, vojnik, učesnik bitke na Košarama, za uzorno, hrabro i odlučno izvršavanje zadataka u odbrani otadžbine. Udruženje žena Dar iz Bošnjana za nesebično zalaganje i pomoć pruženu meštanima mesne zajednice Bošnjane tokom vanrednog stanja. Fudbalski klub Oraš je za doprinos u razvoju sporta. I Milan Jocić iz Gornjeg Katuna za doprinos u razvoju sporta. Ovom prilikom dodeljene su i novčane nagrade najboljim učenicima u školskoj 2019. i 2020. godini.